Poštovani gledalci, veliki pozdrav u živoj studiji regionalne televizije Pirot. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. I današnji dan, kada su vremenske prilike u pitanju, daleko prijatniji od svih onih prethodnih tokom minule nedelje. Imali smo zaista tropski talas. Nestabilno i prethodnih dana, kažu meteorolozi, i da i danas moguća pojava kiše, pljuskova i grmljavine u pojedinim delovima Srbije. Za sada odolevamo dobro. Naravno, i u ovom izdanju Hronike govorimo o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, to su novi podaci iz Zavoda, ali danas je održana i konferencija za medije gde je bilo reči ne samo o aktuelnoj situaciji, već o imunizaciji. Naime, epidemiolozi i lekari ističu da je jedino imunizacijom možemo da stanemo na put pandemiji. Naravno, napravljena je jedna vrsta preseka i predviđanja šta je ono što nas očekuje u periodu pred nama. To nije sve, govorit ćemo i o današnjoj konferenciji koju je organizovao pokret Odbranimo reke Stare planine. Oni se još jednom pozivaju na činjenicu da, tačnije na neregularnost rada hidroelektrane Pirot, koja ugrožava stanovništvo i životnu sredinu, tako kaže aktivista pokreta Odbranimo reke Stare planine Aleksandar Panić. Vidjet ćete detalje sa te konferencije. Pričat ćemo i o srednjim školama. Završen je upis što se tiče srednjih škola. Manji broj upisanih đaka u odnosu na broj mesta. Biće prilike svi oni koji nisu upisali željenu školu da to urade do 31. avgusta. Najavit ćemo neka lepa dešavanja. Jedan novi događaj u selu Temska. Naime, biće održan festival dokumentarnog filma. Više detalja od gosta. Tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30, možda i više minuta. Idemo na vesti dana. Stručnjaci ocenjuju da smo na pragu novog epidemijskog talasa. Lokalna samouprava nabavila motocikl za potrebe policijske uprave Pirot. Temska će od 22. do 25. jula biti domaćin festivala studentskog dokumentarnog filma. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Epidemiološka situacija na teritoriji Pirotskog okruga je u ovom trenutku povoljna, ali će se ona, sudeći po naučnim saznanjima i statističkim podacima, uskoro pogoršati, ocenjuju stručnjaci. Epidemiolozi i lekari ističu da je jedino imunizacijom moguće da se stane na put pandemije. To je bila tema današnjeg okupljenja u medija centru stručnjaka Zavoda, anestezijologa, lekara. Evo detalja. Medicinski stručnjaci upozoravaju da smo na pragu novog epidemijskog talasa. Ovo što se sada dešava jeste lepo, vratili smo se normalnom životu, ali bojim se da ako hitno ne krenemo da se vakcinišemo u što većem broju, neće biti dobro, i to vrlo brzo, za 3 do 4 nedelje. Naučna saznanja i naučni dokazi dokazuju da preostala još osetljiva populacija. Za dostizanje kolektivnog imuniteta neophodno je da 80% građana bude vakcinisano. U Pirotskom okrugu je taj procenat blizu 50. Prioritet za vakcinaciju na početku masovne imunizacije bili su zdravstveni radnici. Međutim, mnogi još uvek nisu primili vakcinu, iako bi oni trebalo da podstaknu druge da to učine. Zdravstveni radnici koji su radili u COVID-u i koji su videli umiranje od COVID-a i sve patnje pacijenata su vakcinisani u mnogo, mnogo većem broju u odnosu na one koji su bili van COVID-a. Tako da u mojoj službi je procenat vakcinacije, mislim da je preko 90%, možda znam jednu ili dve osobe da se nisu vakcinisale iz medicinskih razloga. Mi smo previše mali da bi osporavali efikasnost i bezbednost vakcina na osnovu poluistina sa interneta.
Doktor Bojkić je bio u medicinskom timu zaduženom za najteže pacijente obolele od COVID-19 u Pirotu, Nišu i Batajnici. Klinička slika teških pacijenata je strava. To je jedna potpuna nemoć, jedno polusvesno stanje, jedna žeđ za vazduhom, vi bi disali, jel ne možete. Među hospitalizovanim ovog proleća bili su i 31-godišnji Marko i 41-godišnji Milorad iz Pirota. U nekih 11-12 dana sam imao temperaturu oko 40. Posle drugog snimanja su ustanovili da imam obostranu upalu pluća, ostavili su me na odelenju u bolnici. Tek posle, znači, 3-4 dana terapijom gore koju su mi uveli, su uspeli da spuštaju temperaturu polako. U bolnici sam proveo nekih 6 dana i moje iskustva neko da kažem da sam se stvarno osjećao i uplašeno. Završio sam takođe u bolnici, gde mi je ustanovljeno, pored blage obostrane upale pluća, što i nije tako bilo strašno, miokarditis, odnosno upala srčanog mišića i povećan rad srca. 3-4 dana sam takođe bio, odnosno 4 dana sam bio takođe pod terapijom i nadzorom lekara. Sve je to stabilizovano, jesam i dalje pod terapijom. Trenutno na lečenju u Pirotskoj opštoj bolnici nema obolelih od COVID-19. Upravo ovu priču dopunit ćemo novim informacijama iz Zavoda za javno zdravlje. Danas novi presek upravo iz ove ustanove. Registrovano je još 9 pozitivnih na COVID-19 u Pirotskom okrugu, 2 osobe iz Pirota i 7 iz Dimitrovgrada. Od 3. jula do danas je laboratorijski potvrđeno 40 pozitivnih osoba na koronavirus. U junu je bila stabilna situacija, više od 3 nedelje nije bilo novopotvrđenih slučajeva obolevanja. Danas je poslato 8 uzoraka briseva na PCR testiranje u laboratoriju Vatreno oko. U zavodu se rade antigenski testo i od 36 uzoraka jedan je pozitivan. Povećava se i broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Pirot. Samo tokom jučerašnjeg dana obavljene su 84 pregleda. Ono što je zanimljivo je da je veći broj prvih pregleda u odnosu na broj kontrolnih, 43 prva i 41 kontrolni. U opštoj bolnici u ovom trenutku nema hospitalizovanih sa COVID-om i sumnjom na COVID infekciju. Kada je vakcinacija u pitanju, nova brojka do 19. jula, zaključno sa 19. julom, na teritoriji okruga vakcinisano je 33.627 osoba, od toga je 32.508 osoba primilo obe doze vakcine. Tu su i novi podaci koji su vezani za Srbiju. Od testiranih 9.786 osoba u posljednje 24 sata, koronavirus potvrđen je kod 189 osoba. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubile su 4 osobe. 311 osoba je na hospitalnom lečenju, leči se od COVID-a, 7 osoba je na respiratorima. Pričamo o zdravstvu, ali o nešto drugačijoj temi. Podsjećamo vas da je pre 43 godine rođena Luiza Braun, prva beba dobijena postupkom vantelesne oplodnje ili prva beba iz epruvete. Tada se znalo da će ova metoda biti revolucionarna. 2010. godine dr. Edwards je upravo za primjenu ove metode dobio i Nobelovu nagradu. Iz Udruženja šansa za roditeljstvo još jednom podsjećaju da je ponovo pokrenut rad njihovog centra za vantelesnu oplodnju. Inače, podsjećanje da je rad ovog centra pokrenuo centar za, tačnije, Ministarstvo zdravlja i fondacija Nije sve jedno, oni su sve to negde i donekle finansirali. U Srbiji se inače svaki šesti par suočava sa problemom neplodnosti. Država u ovom trenutku omogućila je neograničen broj postupaka vantelesne oplodnje sa starosnom granicom do 43 godine za ženu, ali i postupke za drugo dete ako je prvo dete dobijeno vantelesnom oplodnjom. I svi parovi i pojedinci koji žele dodatne informacije o procesu vantelesne oplodnje mogu da se jave na besplatan nacionalni broj 0800 333 030.
Još jedno podsjećanje da poslednjih dana imamo nestabilno vreme iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda i za danas je bilo upozorenje i na snazi upozorenje da je nestabilno vreme moguće u pojedinim delovima Srbije sa čestom pojavom kiše, pljuskova i grmljavine. Juče je snažno nevreme pogodilo i selo Temska. Nadamo se da će ovaj dan proteći onako kako treba jer nas već od sutra očekuje stabilizacija vremenskih prilika. Što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, počela je pojačana kontrola u saobraćaju. Pripadnici MUP-a kontrolisaće pojačano saobraćaj do 25. jula. Ova akcija je usmjerena na otkrivanje prekršaja koji čine vozači teretnih vozila i autobusa. Kontrolisaće se posjedovanje propisane dokumentacije za vozila i vozače, tehnička ispravnost, psihofizičko stanje vozača i poštovanje propisa o radnom vremenu i korištenju propisanih odmora i pauza. Ova akcija se realizuje u 30 evropskih zemalja koje su članovi mreže saobraćajnih policija Evrope. A naredna priča u stvari još jednom potvrđuje da postoji dobra saradnja između gradske uprave Pirot i policijske uprave Pirot. Lokalna samouprava nabavila je za policijsku upravu Pirot motocikl sa pratećom opremom u cilju unapređenja bezbednosti u saobraćaju. Primopredaji su prisustvovali predstavnici saobraćajne policije i zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Zorić. Motocikl za potrebe saobraćajne policije u Pirotu kupljen je iz sredstava od saobraćajnih prekršaja. U Pirotu se na godišnjem nivou naplati oko 30 miliona dinara. Ova sredstva najpre odlaze u republički budžet, a zatim se 30% vraća lokalnoj samoupravi. Ovim sredstvima raspolaže Savet za bezbednost, a prevashodno se koriste za ulaganje u infrastrukturu i saobraćajnu signalizaciju. Ulaže se u edukaciju, odnosno u obrazovanje koje je vezano za bezbednost saobraćaja, ulaže se u promotivni materijal, u rad saveta koji je na volonterskoj bazi za sada i naravno na unapređenje rada organa koji mogu da doprinesu bezbednosti u saobraćaju. Danas u ovom slučaju je motor Suzuki V-Storm koji ima vrednost nekih 1.155.000 dinara. Ja se zaista nadam da će ovo doprineti policijskoj upravi pre svega preventivno da radi na bezbednosti, a za one koji ne poštuju propise naravno i represivno. Sa druge strane, nije ovo jedini put da mi doniramo vozilo, donirali smo i prethodnih godina. U Pirotu je mnogo dvotočkaša, a neki od vozača su nesavesni, kaže Colić. Lokalnoj samoupravi, zbog prebrze vožnje i nepoštovanja propisa, žalili su se stanovnici Kozaračke, ulice Knjaza Miloša i Nikole Pašića. Prema Colićevim rečima, nekoliko je rešenja, a to su postavljanje ležećih policajaca ili postavljanje radara. Nije motocikl nešto, neko sredstvo za akrobaciju, niti sredstvo da istakneš sebe kroz društvo, niti svoju hrabrost, to se drugačije ističe i ovim putem pre svega apelujem na njih da budu bezbedni pre svega oni, da smanje brzinu, naročito u urbanom području, ali također da ih obavestim da postoje mala deca, da postoje stari ljudi koji jednostavno ne mogu da izreaguju na njihov prolaz pored, ne mogu da ih uoče na vreme i zaista da svojim ponašanjem umanje rizike u saobraćaju i za sebe i za ostale. Osim iz sredstava od naplate saobraćajnih prekršaja, grad Pirot ulaže u bezbednost saobraćaja i kroz druge budžetske linije, kaže Colić, dodajući da je cilj lokalne samouprave da deluje preventivno, a za one koji ne poštuju propise i represivno. Neregularnost rada hidroelektrane Pirot ugrožava stanovništvo i životnu sredinu, kaže aktivista pokreta Odbranimo reke Stare planine Aleksandar Panić. Najavljuje tužbu protiv hidroelektrane ukoliko se problem ne reši u skorije vreme. Problem Nišave nije samo problem grada, već i problem Zavojskog jezera, biološkog minimuma Visočice i ledene vode u Temštici, kaže aktivista pokreta Odbranimo reke Stare planine Aleksandar Panić. Dodaje da je neregularan rad hidroelektrane Pirot bezbedonosni, socijalni, ekonomski i ekološki problem. Od marta mjeseca počeli smo da upućujemo nadležnim institucijama i gradu zahteve za obelodanjivanje ugovora koji su pravljeni krajem 80. godina za obelodanjivanje elaborata o načinu rada. Na sve njih smo dobili negativne odgovore, odnosno da ne postoji u arhivama ili dvosmislene odgovore ili upućivanje na neko treće lice. Uglavnom, svi se oni kao i do sada u drugim ekološkim problemima bave zanemarivanjem i nekom obstrukcijom.
Na nekoliko adresa poslati su zahtevi o ugovorima iz 80-ih godina, o elaboratima i propisanom načinu rada hidroelektrane Pirot. Članovi pokreta došli su u posjed u dokumente iz 1982. godine, gde se pominju uslovi i način rada kompenzacionih bazena. Pa smo svoje pažnju i zahteve usmerili prema Ministarstvu energetike, prema vodoprivrednim organizacijama, ponovo prema hidroelektrani Pirot, traživši elaborate o radu kompenzacijnih bazena kao posredne dokaze da se ne poštuje način rada. Ukoliko ne dođe do ustaljenog i bezbednog rada hidroelektrane Pirot, o ovom problemu razgovarat će se u sudu, najavljuje Panić. Za nemar, za zanemarivanje načina rada, za zazivanje opšte opasnosti i uništenje tuđe imovine i za ekonomske prestupe. Ukoliko tužilaštvo na osnovu dokaza koje sada prikupljamo ne nađe za shodno da to uradi, da ne prejudiciram njihovo mišljenje, naći će se među nama građani ili neki subjekti, nevladine organizacije koje će takvu tužbu pokrenuti, jer je očigledno da moramo ući u spor sa Elektroprivredom koja potpuno zanemaruje ono što od nje očekujemo, a ne očekujemo mnogo, očekujemo samo da se vrate na režim rada koji je bio bezbedan, koji je Pirot omogućavao da ima kupalište i koji je jednostavno dogovoren u neko vreme kada se o ekologiji i o bezbednosti ljudi mislilo daleko više. Širom sveta i u Srbiji organizuju se brojni performansi koji ukazuju na problem zaštite životne sredine. Jedan takav održan je nedavno i na Nišavi. Potrebno je da hidroelektrana Pirot radi 1/6 dana, odnosno dok voda iz turbina ne popuni kompenzacioni bazen, kaže Panić, ističući da se sada u Nišavu uliva i do 40 metara kubnih vode, a prema procenama bi maksimum koji se ispušta u Nišavu trebalo da bude 8 kubnih metara. A Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje specijalističke obuke iz oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija za nezaposlena lica. Sprovode se na osnovu sporazuma o saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja i Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Obuke organizuje kompanija Semos Education kao podršku globalnoj inicijativi za sticanje digitalnih veština kompanije Microsoft. One će biti realizovane online, besplatne su, jedini uslov za pohađanje je poznavanje engleskog jezika. Inače, prijavljivanje kandidata obavlja se na sajtu gsi.algoritam.org. Rok za prijavu nezaposlenih je 18. avgust, a početak programa planiran je za 1. septembar ove godine. Kada već govorimo o radu Nacionalne službe za zapošljavanje, još jedna informacija da sutra počinje isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za jun ove godine, dok će privremena novčana naknada nezaposlenima koji žive na i van teritorije Kosova i Metohije biti isplaćivana u četvrtak 22. jula. Jeste završena školska godina, deca su na raspustu i dalje govorimo o upisu i važno je govoriti o tome. Završen je upis u srednje škole. U državnim srednjim školama u Pirotu bilo je 138 mesta više nego učenika 8. razreda. Za određene kategorije učenika mogućnost upisa postoji do 31. avgusta. Za buduće srednjoškolce organizovana su dva upisna kruga. Ove godine i mogućnost elektronskog upisa, to je završeno 18. jula u ponoć. Raspoređivanje i ove godine na osnovu liste želja. U školama više mesta nego svršenih osmaka. U principu i treba da postoji više mesta, jer se nikada ne zna napred koliko će dece koju želju izraziti i gde se upisati, ali eto. Tako da, na primjer, u tehničkoj školi su u ta prva dva upisna kruga sva mjesta, da kaže, popunjena. U ekonomskoj školi je ostalo 28 mjesta koja nisu popunjena, u gimnaziji 24 nakon drugog upisnog kruga, s tim da kažem da za gimnazije su deca polagala za ta dva nova obrazovna, za ta smjera, posebne prijemne ispite, tako da i nisu imala mogućnost da se sad upišu u nekom drugom krugu. I u mlekarskoj, u srednjoj stručnoj školi 11 nepopunjenih mjesta i u mlekarskoj malo više, tako da sada je naredna procedura da ministarstvo definiše odeljenja koja ostaju i koja ne ostaju i to će biti skoro sva odeljenja u pirotskim srednjim školama. Neće biti puno doduše, ali će skoro sva odeljenja ostati. Do 31. avgusta mogućnost upisa samo još za đake koji ispunjavaju uslove predviđene dopisom ministarstva i okružne upisne komisije. A to su, na primjer, deca koja iz nekog razloga nisu prošla ta dva upisna kruga. Onda, tu su deca koja iz zdravstvenih razloga nisu mogla da upišu taj smer gde su upala konkursom ministarstva. Za neki profil nisu isti uslovi zdravstveni za sve profile.
tako da dete je upalo u neko profilo, ne ispunjava uslove, ono sad ima pravo da na osnovu mišljenja zdravstvene komisije i odluke okružne upisne komisije upade u neku drugu školu i takođe postoji mogućnost da deca koja su upala u odeljenje koje neće biti formirano, to su odeljenja sa manje od, koliko ja znam, manje od 8 učenika, da ta deca sad imaju mogućnost da izaberu neki drugi obrazovni profil. Kažem, postoji još par nekih uslova gde deca mogu da upišu, ali to je već mala verotnoća. Deca koja su završila u inostranstvu ovoj osnovnu školu ili dva zadnje razreda osnovne škole takođe mogu da upišu. Ove godine, dodaje Ćirić, manje je đaka iz drugih opština koji su upisali neku od srednjih škola u Pirotu. Jedan od mogućih razloga za to je i pandemija, ali i stipendije koje su im omogućene za nastavak školovanja u rodnim mestima. Kao i ranijih godina, ima i đaka iz Pirota koji školovanje nastavljaju u drugim gradovima. A đaci u Srbiji, tačnije srednjoškolci iz Srbije i naravno iz Pirota, imaće prilike ovog leta da učestvuju u projektu Svetionik znanja, naravno ukoliko su zainteresovani, i da uz mentorsku pomoć u timu rade na osmišljavanju ideje i pripremi projekate koji mogu da unaprede lokalnu zajednicu, i to u oblasti kulture, umetnosti, javnog zdravlja, turizma, društvene odgovornosti i ekologije. Ovo je tradicionalno takmičenje 60 srednjoškolaca iz 15 gradova. Tokom trodnevnog seminara u Valjevu od 3. do 5. septembra učenici će imati priliku da steknu neophodna znanja, nova znanja, naravno i da se druže. Nakon toga na seminaru će biti definisani projekt i potom ide 3 mjeseca da se ideja razradi, onda da se aktivno učestvuju u webinarima i finalni projekti bit će predstavljeni na završnom događaju krajem novembra. Ovo je proces koji će potrajati nekoliko meseci. Učenici 3. i 4. godine srednjih škola Srbije mogu da se prijave na zvanično internet stranici i profilima Svetionika znanja na društvenim mrežama, a konkurs je otvoren do 5. avgusta. Inače, da kažemo da se upravo ova lepa akcija realizuje punih 5 godina i projekat se sprovodi uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta i Republike Srbije. Pričamo i o obrazovanju, o filmu, onome što nam tek predstoji narednih dana. Temska će narednih dana, tačnije od 22. do 25. jula, biti domaćin festivala dokumentarnog filma, nešto što se prvi put organizuje u Temskoj. Zbog čega su oni koji se bave filmom izabrali upravo ovo selo, kako će sve to biti organizovano, šta je ono što nas očekuje u ta 3 dana druženja na Staroj planini, saznaćete u narednim minutima. Sa organizatorima ovog događaja razgovarala je ovog prepodneva koleginica Vanja Nijalkov. Javljamo se iz centra grada, pričamo o prvom festivalu koji Fakultet dramskih umetnosti organizuje u selu Temska. Reč je o festivalu dokumentarnog filma, više o ovoj temi i šta će se sve dešavati od 22. do 25. jula. Čućemo od Milice Ilić, koordinatora i arheologa. Milice, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro, hvala vama što ste me pozvali. Ovako lepo ste najavili. U Temskoj se od 22. do 25. organizuje prvi festival studentskog dokumentarnog filma. Festival je međunarodnog karaktera. Pored studenata i profesionalaca iz Srbije, bit će tu ljudi iz inostranstva. Festival nosi naziv Bistre reke i mislim da je to jedna sasvim dovoljno jasna asocijacija i sasvim dovoljno jasno o čemu se radi. Upravo je Fakultet dramskih umetnosti Temsku prepoznao kao jedno mesto koje je dala, kako su oni sami rekli, smatraju presudan značaj za odbranu staroplaninskih reka. Kao što i sami znate, Temska i Temštani su imali tu nesreću da su 50 godina posvetili odbrani reka i upravo je ovaj festival posledica toga. Festival će trajati od 22. do 25. jula. Sastoji se iz dve kategorije, pored takmičarskog dela gde će biti prikazani filmovi studenata, ali i profesionalaca. Biće prikazani revije filmova, razne izložbe, radionice i tribine. Ono što je zanimljivo kada je u pitanju ocenjivanje i sama ocena i taj deo takmičarskog karaktera i takmičarskog dela jeste to da će studenti ocenjivati profesori i profesionalce, profesori će ocenjivati studente i sve će to biti onako zanimljivo.
Što se tiče ovih ostalih radionica, bit će... Samo da pomenemo i to da zapravo i sam Muzej odbrane Reka, meštani sela, svi su uključeni u ovu organizaciju. Upravo tako, Fakultet dramskih umetnosti u saradnji sa Muzejom odbrane Reka, sa meštanima Temske, mesne zajednice. Recimo, projekat je naravno podržalo Ministarstvo kulture i svakako grad Pirot. I bit će to, evo, vidjet ćemo kako će biti, nadamo se da će biti zanimljiv, odlično, prvi događaj ovog tipa u našoj zemlji. Otvaranje 22. jula u 8 sati uveče. Festival će otvoriti film Sonje Đekić, Speleonaut, Pod kamenim nebom, i to je upravo film koji je na 67. martovskom festivalu u Beogradu proglašen najboljim dugometražnim dokumentarcem, gde govori o jednom istraživaču koji određeno vreme provodi u pećini i o spoznaji sebe, ali i nekih drugih stvari. Evo, neću dalje o tome, evo, to je zagonet kada dođete da vidite šta će još biti. Što sam pričala o radionicama, bit će radionice snimanja filmova Android telefonima, 3D fotografija, radionice zvuka, radionice virtualne stvarnosti, zaista. Evo, znam kakva je situacija u Pirotu kad su mladi ljudi, stalno smo nešto nezadovoljni, nemam dešavanja kulturnih događaja. Mislim da je ovo izuzetna prilika, nešto nesvakidašnje, eto, da ljudi dođu da vide. Biće prikazano 15 filmova, i tačnije, pardon, 17 filmova. Projekcije će biti uveče od 19. do 21. sat, to će trajati do nedelje, i to je što se tiče samog festivala. Šta je još planirano od onih drugih aktivnosti? Mi u onoj najavi imamo da će biti otkrivena i spomen bista Slobodanu Đuniću, je li tako? Šta još što nas očekuje u ova 3-4 dana? Jeste, u organizaciji Muzeja odbrane Reka biće, mogu se pratiti razna predavanja i izložbe. Recimo, najpre će 22. jula u 13:30 biti otvorena samostalna izložba umetnice Ivane Kostić, koja je poreklom sa Stare planine. Naziv izložbe je Povratak izvoru, sasvim je jasna asocijacija o čemu se radi. Zatim će biti također razna predavanja u samom muzeju, poslaću vam mail da vidite koja je satnica programa. Ono što je bitno, što će sami temštani, naravno u saradnji sa mesnom zajednicom, Muzejom odbrane Reka, uraditi, jeste otkrivanje ploče, spomen ploče Slobodanu Đuniću. Ono što je nama bitno jeste da je on uveo Temsku, Staru planinu, a svakako i Temsku književnost. Neka od njegovih najpoznatijih dela su Vetrovi Stare planine, Meana pored puta, Kusidol, deo Temske. I iskreno, možda je to do sada trebalo da se uradi mnogo ranije, možda je to trebalo da urade institucije, ali očigledno nisu prepoznali značaj našeg književnik, ali nikad nije kasno. Evo, to je jedan naš doprinos da se zahvalimo, doprinesemo na neki način. Otvaranju će prisustvovati sin Vladan Đunić. Otkrivanje spomen ploče će biti 24. jula u 17:30. Da li ima još nešto što je planirano, gde će biti smešteni učesnici? Pričamo i o razvoju turizma, svakako je važna tema, naročito tokom letnjih meseci. Znamo da je Stara planina prepuna posetilaca. Kako ste to organizovali? Pa iskreno, malo smo se namučili. Temski smešteni kapaciteti su skroz popunjeni, imali smo problem oko smeštaja, nekako smo sve to rešili. Učesnici će biti u Temskoj, studenti će biti u kampu. Ono što nisam rekla, trenutno traje 14. po redu naučno-istraživački kamp u Temskoj, i sve to nekako na jednom mestu, sve su to posebne manifestacije, u stvari sve to zajedno, i studenti iz kampa pomažu organizaciji festivala, u svim tim događajima, i stvarno bude jedna krajnje dobra i zanimljiva priča. Što se tiče razvoja turizma, jeste, mislim, ne samo Stara planina, Temska se nekako godinama bundi, i eto, evo, recimo, ovaj festival je nešto prvi put što se desilo u zemlji. Evo, neskromno mogu da kažem da Temska kao centar ekološke revolucije ima tu čast da ovaj festival bude prvi put održan u Temsku, kao i do sada mnogi drugi festivali, festival staroplaninskih jela, naučno-istraživački kamp, i nekako trudimo se da pratimo i da sve to bude dobro do kraja. Hvala Milice najljepše na ovom razgovoru i vidimo se svakako 22. jula. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste, ukoliko niste planirali ove dane od 22. do 25. jula, možete posjetiti selo Temsku. Kao što je Milica rekla, nedostaju nam malo ti neki kulturni i zanimljivi događaji, ali evo, oni su se potrudili da organizuju sve to, verujemo da će biti velika posjećenost.
A ono što svima nama sledi narednih dana jeste serija koncerata, nastavlja se, da kažemo, teče pirotsko kulturno leto, bit će tu interesantnih dešavanja ne samo do kraja jula, već i u avgustu mesecu. Bendovi Negativ i Ničim izazvana stupit će u petak u Tvrđavi, Momčilov grad, narednog dana na istom mestu koncert će održati grupa Artan Lili. Pre koncerata ovih grupa nastupit će lokalni bendovi, u petak od 20 sati bend Monah, u subotu isto vreme Momčilov Zmaj, a potom grupa Burning Leaf. Pevač Nikola Rokvić održat će koncert 25. jula u Pirotskoj Tvrđavi, a ovi koncerti su, kao što sam rekla, deo Pirotskog kulturnog leta, počinju u 21 sat, ulaz besplatan, organizator svega ovoga je Dom kulture, različiti žanrovi, različiti bendovi, pisa da svako može da pronađe nešto za sebe. Međutim, stiže jedna loša vest za decu, naime, otkazan je program za najmlađe koji je bio zakazan za 27. jula u sklopu Pirotskog kulturnog leta. Trebali su da nastupe, tačnije trebalo je da nastupi haos, da nastupe haos animatori, obaveštavaju iz Doma kulture, ali pretpostavljam da će oni narednih dana naći neku rezervnu varijantu i možda i neku bolju varijantu da, kako bi i najmlađima omogućili da uživaju u pirotskom letu. Ukoliko ste ljubitelji stvaralaštva Brankice Damjanović, eto najave za četvrtak. Promocija knjige Setilo se majke Brankice Damjanović biće u četvrtak u Momčilovom gradu, počinje u 19 sati i osim ovog dela govorit će se i o drugim delima ove književnice. Posle novinarske karijere, posljednjih 14 godina, Damjanovićeva se posvetila književnosti, objavila je 9 knjiga, osnovala je izdavačku kuću sa misijom da pomogne mladim neafirmisanim autorima da objave svoje dela. Organizator je Narodna biblioteka, naravno u saradnji sa Muzejom Ponikve. I za sam kraj, sportska informacija, nekako izostaju u posljednje vreme, ali potpuno opravdano, zato što su i sportisti na nekoj vrsti pauze, ali sada će početi polako taj pripremni period za novo prvenstvo. Što se tiče belih, fudbaleri Radničkog sutra će odigrati i prvu trening utakmicu u sklopu priprema za predstojeće prvenstvo. Na domaćem terenu odmerit će snage sa ekipom Jagodine, a ovo je prvo u nizu dogovorenih trening utakmica. Generalna proba pred početak prvenstva bit će 7. avgusta. I upravo ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike. Nadam se da smo vas i ovoga puta informisali na pravi način, da možete svoje slobodno vreme da negde prilagodite svojim obavezama, da čujete sve ono što je aktualno u ovom trenutku u Pirotu i okrugu. Hvala na pažnji, ostanite uz nas i naravno vidimo se sutra u isto vreme.